Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Konačno opet kod kuće. Poruka ove priče je: ljudi u Božoj obitelji nikad se ne prestaju brinuti jedan za drugoga. Zlatni stih kaže: jer mi ovaj sin bijaše mrtav i oživje, bijaše izgubljen i nađe se. Luka 15:24. Je li ikad netko koga si volio otišao od kuće ili se odselio? Kako si se nakon toga osjećao? Je li te kad došao posjetiti? Prije mnogo godina jedan je nezadovoljni sin otišao od kuće. Evo što je doživio. Tata, želim da mi daš dio nasljedstva koji mi pripada. Mladić je stavio ruku na očevo rame i odlučno govorio. Želio je otići od kuće i od napornog posla. Otac je uzdahnuo. Već si to do sad mnogo puta tražio. Jesi li siguran da to želiš? A možda je stvarno došlo vrijeme da ti dam tvoj dio. Sin je primijetio da su se u očevim očima, dok je govorio, pojavile suze. Ubrzo je nasljedstvo podijeljeno i mladić je spakirao svoje torbe i krenuo na put. Otišao je u drugu zemlju daleko od posla na njivi. Imao je dosta novaca za trošenje, pa ga je nemilice trošio. Ako mu se nešto svidjelo, kupio bi. Priređivao je velike zabave. Trošio je i zadovoljavao svaku svoju želju. Našao je i nove prijatelje koji su mu pomogli u trošenju. Ali jednog je dana sa zaprepaštenjem ustanovio da više nema novaca. Više nema zabava, neće više moći kupovati što želi, a nema više ni prijatelja. Sve je otišlo. Počeo je tražiti posao, ali u toj zemlji je zavladala teška kriza. Zapravo nastupila je glad. Nije bilo posla, ni hrane. Na kraju ga je netko zaposlio da hrani svinje. Taj mu se posao nije milio, ali bar je imao posao. Činilo mu se da će umrijeti od gladi. Čak mu se i hrana za svinje činila ukusnom. Onda iznenada rekao sebi: a što ja radim ovdje? Kako sam se u to upetljao? Čak i sluge u kući mojeg oca imaju dovoljno za jesti. Imaju i previše. Znam što ću. Vratit ću se kući i moliti oca da me zaposli kao slugu. Što je brže mogao, krenuo je prema domu. Usput je vježbao što će reći kad stigne kući. Uvijek bi počinjao: oče, sagriješio sam. I dok je još bio daleko, otac ga je ugledao. Je li to on? Pomislio je. Je li to zbilja moj sin? Potrčao je niz put i zagrlio sina. Smijali su se i plakali u isto vrijeme. A onda je sin počeo svoj govor. Oče, oprosti mi. Sagriješio sam Bogu i tebi. Ne zaslužujem da se više zovem tvojim sinom. Prije nego što je mogao dovršiti ono što je namjeravao reći, njegov otac je pozvao sluge. Brzo donesite haljinu, onu najbolju, i obucite ga. Stavite mu na ruku prsten, a na noge sandale. Požurite natrag u kuću i pripremite gozbu. Moj sin se vratio kući, to moramo proslaviti. Ovaj moj sin bio je izgubljen. Mislio sam da je mrtav, a evo živ je. U svojoj vlastitoj obitelji i u crkvenoj obitelji danas želimo biti slični tom ocu. Želimo se brinuti za ljude, čak i kad donose loše odluke. Želimo svakoga prihvatiti s ljubavlju i želimo proslaviti kad netko dolazi Isusu.